Danas je u Kozarskoj Dubici zatvoren peti Open Day kamp Crvene zvezde koji okupi 80 mladih sportista. Od ukupnog broja učesnika, 58 je iz Kozarske Dubice, a kompletno učešće na kampu finansirao je predsjednik organizacionog odbora i inicijator događaja Igor Savković. Zadovoljstvo je vidjeti ove mlade sportiste kojima je ovaj kamp možda korak do ostvarenja sna. Kozarska Dubica je grad sportskih talenata i zadovoljstvom ću kao podrška i u budućnosti tajati i za mladih talenata, poručuje danas Savković i zahvalio trenerima fudbalskog kluba Crvena zvezda. Upravo je završen peti Open Day ovdje u Kozarskoj Dubici, to je peti Open Day koji je organizovan u Republici Srpskoj, a meni je bilo čast i zadovoljstvo što sam kao predsjednik organizacijog odbora uspio dogovoriti da fudbalski klub Crvena zvijezda izađe u susret nama ovdje u Kozarskoj Dubici, da pošalje svoje trenere i glavnog skauta gospodina Ivana Gajića za omladinske kategorije. Po pričama skauta i trenera fudbalskog kluba Crvene zvijezde, u Dubici ima potencijala i nadam se da će neko od naših mališana upravo iz Kozarske Dubice dobiti šansu da zaigra u fudbalskom klubu Crvena zvijezda. I još jednom veliko hvala svim učesnicima, roditeljima njihovim na izvanrednom turniru koja je trajao 3 dana ovdje u Kozarskoj Dubici. Veliko hvala fudbalskom klubu Crvena zvijezda, trenerima i gospodinu Ivanu Gajiću, glavnom skautu omladinskih kategorija fudbalskog kluba Crvena zvijezda. Marko Đukić, trener selekcije 2015. rekao je da će od 4 do 6 igrača ovaj put dobiti šansu da se pokažu u Beogradu i da to treba da iskoriste. On je pohvalio organizaciju na čelu sa Igorom Savkovićem, naglasivši da su djeca koja su učestvovala pokazala izuzetan kvalitet. Pre svega želeo bih da pohvalim organizaciju za peti Open Day koji je organizovan. Stvarno smo oduševljeni uslovima koje smo dobili i pre svega deca koja su učestvovala, stvarno ima dosta dece koja su pokazala kvalitet i nadamo se da će tako nastaviti sa radom, da doprinose svom razvoju, naravno misli se na kolege i ostale klubove, i verujemo da će kada dobiju šansu da dođu u Beograd da iskoriste na najbolji mogući način. Imamo oko 5 do 6 igrača sigurno, 4 do 6 igrača sigurno koji će dobiti priliku da se pokažu u Beogradu i na njima je da to iskoriste. Ivan Gajić, glavni skaut za omladinske kategorije Crvenog tima, podsjetio je da su tokom trajanja kampa u Kozarskoj Dubici sa mladim sportistima radila 3 trenera Crvene zvezde i trener golmana. Generalno sjajno organizovano, uslovi odlični. Malo nas juče vrijeme namučilo i iznenadilo. Morali smo da pravimo male promjene u smislu drugog treninga, ali smo na kraju sve izgurali kako treba. Danas sa utakmicama završili 3. dan i to je to, sve kako treba, sve uspješno. Organizacija na vrhunskom nivou, nema šta, od smještaja u hotelu, od gostoprimstva, ljudi su nam u svemu izašli u susret. Tako da sve na jednom vrhunskom nivou. Mi imamo nešto sad već nešto inicijalno što smo označili, ali sad kad sednemo, kad napravimo izveštaje svih petorice koji smo bili ovdje, obavešit ćemo organizatora koja su to deca koja će dobiti poziv i krećemo dalje u akciju. Open Day Camp Crvena zvezda je prilika da se neki od mladih sportista dokažu i napreduju. Ko su mladi Dubičani koji će dobiti svoju šansu da dalje rade sa timom Crvene zvezde, bit će poznato naredne sedmice. Tokom trodnevnog kampa sa djecom je radio vrhunski tim stručnjaka, a besplatno učešće za djecu Kozarske Dubice obezbijedio Igor Savković, predsjednik organizacionog odbora, na čemu su mu zahvalili roditelji mladih sportista. Svim mališanima koji su učestvovali danas su uručene diplome.